Članovi Niškog udruženja penzionera okupili su se na Vrežinskom bazenu u čast preminulom predsjedniku Miroljubu Stankoviću Miki. Kako kažu, tokom maja i juna stalno će se okupljati na takozvanim Mikinim danima. Domaćin okupljanja je opštinska organizacija Panteli, a gosti su penzioneri iz Svrljiga. To je tradicionalno druženje jer svaka naša opština sa rubnom opštinom, odnosno naslanja se na sljedeću opštinu, i sa tom opštinskom organizacijom ima saradnju. Tako da su danas, povodom ove svečanosti, ovih susreta, naši gosti iz Udruženja penzionera opštine Svrljig. Naši ljubazni domaćini su nas pozvali, mi ćemo njima uzvratiti tu pažnju. Prošle godine smo imali takve susrete kod nas i mislim da je bilo sve u redu i mislim da će takva tradicija da se nastavi dokle god budemo u situaciji da, što kažu, da to radimo. Danas učestvuju svih mesnih organizacija, ima ukupno 21 na ovim takmičenjima i baš je lepo proteklo to takmičenje, baš smo zadovoljni sa tim takmičenjima. Osim druženja, penzioneri su se nadmetali i u sportovima, u šutiranju penala na male golove, pikadu, slobodnim bacanjima na koš i neizostavnom šahu. Okupljanje su pomogli Vojska Srbije i gradska opština Pantelej.